Lutanje oko implementacije odluke Sejdić-Finci će se nastaviti. Novom strategijom Evropske unije za BiH to pitanje će se sa političkih lidera preneti na institucije BiH. I šta onda, pita Majkić. Kako to zamišlja Evropska unija i po čemu se može razlikovati stav, recimo, lidera SNSD-a i mene kao poslanika u parlamentarnoj skupštini, s obzirom da potičemo isto političkog miljea, na koji način bi ja mogla drugačije glasati ili neko od mojih kolega u odnosu na ono što je već pokazano do sada. Ova odluka mora se realizovati suštinski, ali i da spriječi da Bošnjaci mogu preglasati Hrvate prilikom izbora člana predsjedništva, kaže Majkić. Za SNSD je neprihvatljiv zahtjev predsjednika SDP-a Zlatka Lagumdžije upućen Evropskoj uniji da se BiH tretira kao poseban slučaj. Kritikovala je Majkić partnera svoje stranke. Svi znaju da Bosna i Hercegovina neće dobiti nikakvu povlasticu i propust na ispunjenje evropskih obaveza. Pa na koji način je mislio Zlatko Lagumdžija? Nije li time više naudio ovoj zemlji time što ju je spustio na dno i traži da se međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija, prema njoj odnosi kao prema invalidu? Zato nema nikakvog prava jer on je dobio izbore da obnaša vlast, odgovoran je za stanje u zemlji i prema tome tražiti da se ona proglasi za invalidom je nedopustivo za SNSD. Republika Srpska ima mnogo više kapaciteta za ispunjavanje evropskih obaveza, konstatovala je Majkić i naglasila da je Srpska ponudila jednostavno rješenje, ali je kažnjena čekanjem federalnih partnera. Ona je još jednom ukazala da su mnoge nadležnosti prenesene pod motom bolje efikasnosti koja nije postignuta, a bošnjačka strana ne želi da se to pitanje otvori. Na nivou BiH postoji 72 agencije koje nikom ne polažu računa. Konstatuje Majkić i ukazuje da je svaka značajna investicija u Republici Srpskoj na nivou BiH predmet negacije, kao što je to Južni tok ili hidroelektrane na Drini.